prethodnoj financijskoj perspektivi 2007-2013 Crna Gora je koristila sredstva iz prve 4 komponente IPA, od kojih je druga komponenta prekogranična saradnja. U okviru prekogranične saradnje Crna Gora je učestvovala u 5 bilateralnih programa, dakle sa susjednim zemljama Albanijom, Bosnom i Hercegovinom, Hrvatskom, Kosovom i Srbijom i u 3 programa sa zemljama članicama. Cilj svakog prekograničnog programa jeste promocija dobrosusjedskih odnosa i povezivanje ljudi u pograničnim područjima. Projekti koji se realizuju u okviru programa prekogranične saradnje teže da smanje postojeće razlike među zemljama i da unaprijede sveobuhvatnu kulturnu, socijalnu i naučnu saradnju između lokalnih i regionalnih zajednica. Marubi je bio Italijan, Pietro Marubi, živio je oko 1850. godine. Tada je on izbjegao iz Italije, odselio se u Albaniju i faktički to su početci istorije fotografije u ovom našem regionu. Sjedište fototeke je bilo u Skadru, pa su muški članovi porodice Marubi nastavili aktivnost pravljenja fotografija. Oni su puno putovali, te fotografije nisu rađene samo u Skadru, fotografije su pravljene i u Ulcinju. Projekat koji smo mi zajedno sa opštinom Skadar implementirali je projekat koji je napravio sinergiju između bogatog fonda fotografija porodice Marubi, kulturnog nasljeđa našeg regiona i prirodnih lepota. Znači, mi smo sinergijom ova 3 elementa napravili novi model za promociju turizma i to je bio cilj projekta. Projekat je finansirala delegacija Evropske unije u Crnoj Gori, opština Ulcinj je bila nosilac projekta za Crnu Goru. Pošto je bio u pitanju prekogranični projekat, nosilac projekta za Albaniju bila je opština Skadar. Mi pokušavamo da slijedimo, znači, da kažem, politiku Evropske unije na tom načinu da stvaramo jedan jedinstveni region koji će sarađivati, znači, između sebe. U sklopu projekta Marubi napravljene su 3 izložbe fotografija. Uz pomoć sredstava projekta Marubi uspjeli smo da po prvi put promovišemo takozvani outdoor turizam, hiking-biking turizam u opštini Ulcinj, što znači da je sredstvima projekta uređeno 8 planinarskih staza. Uz pomoć projekta Marubi napravljen je stvarno veliki festival, nazvali smo ga End Season Fest, festival koji je sada već postao tradicionalan. Prvi put je organizovan sredstvima ovog projekta, međutim sada turistička organizacija opštine Ulcinj je preuzela na sebi i svake godine radi taj festival. Poznato je da u regionu i u svijetu vinski turizam je nešto što je u trendu i svake godine bilježimo rast posjetilaca koji upravo su zainteresovani za vinski turizam i posjećuju takve regije. Stoga se javila ideja da turistička organizacija kroz jedan IPA projekat, prekogranični projekat sa partnerima iz Hrvatske, sprovede projekat koji se baš odnosi na vinski turizam, zapravo Wine Tourist Network. Ja sam Šofranac Božidar, bavim se proizvodnjom, u stvari nastavio sam proizvodnju vina i grožđa od mojih predaka koji se sa tim bavili tu praktično cijel svoj život. Naša proizvodnja je ovdje specifična po slatkim vinima i uglavnom ne prepoznaju po slađim vinima. Znači, imamo klasično, to se kaže, muško vino, međutim, pretežiraju slatka vina. U sklopu samoga projekta jest program, znači održavanje više radionica sa kojima smo se susretali sa proizvođačima vina sa teritorije Hrvatske. Onda naša vina su bila na sajmu u Poreču preprošle godine, na sajmu u Dubrovniku ove godine. Mi smo izložili naše proizvode da se predstavimo i mi sa nečim autentičnim. Onda je normalno bilo upoznavanje i saradnja sa ljudima iz regiona, tako da i to je jedan vid vrlo koristan za nas, jer svi mi treba da vidimo nešto novo. Vinska kuća je, da kažem, kao infrastrukturni i najveći dio ovog projekta ima svrhu da okupi male proizvođače vina
na jednom mjestu i da njihov proizvod plasira kao zajedničku ponudu. Učešće u programima prekogranične saradnje s jedne strane je doprinijelo razvoju vještina i znanja crnogorskih institucija i organizacija u pripremi kvalitetnih projektnih predloga i njihovoj realizaciji u skladu sa pravilima Europske unije, a sa druge strane je imalo direktan utjecaj na građane Crne Gore. Vjerujem da će nam dosadašnje iskustvo, dakle ono znanje koje smo stekli i vještine kao i partnerstva koja smo postigli u prethodnom periodu, da će nam omogućiti da postignemo još bolje rezultate prilikom sprovođenja novih programa prekograničnih i transnacionalnih i ono što je sigurno jeste da će nam pomoći da se još bolje pripremimo za strukturne fondove koji će nam biti dostupni kada postanemo punopravna članica Europske unije. Evropska unija uložila je 18,4 miliona eura u projekte realizovane između Crne Gore i susjednih zemalja. Na taj način unaprijeđen je kvalitet života ljudi u ruralnim predjelima kroz podizanje nivoa zdravstvene zaštite, zaštite životne sredine, očuvanja kulturnog nasljeđa, socijalne inkluzije i zaštite od prirodnih katastrofa. Podržano je preko 117 projekata. Od toga 4,7 miliona eura obezbijeđeno je za projekte saradnje između Albanije i Crne Gore, po 4,2 miliona eura za saradnju Crne Gore i Srbije i Crne Gore i Bosne i Hercegovine, 3,5 miliona eura za projekte između Crne Gore i Hrvatske i 1,8 miliona eura za saradnju građana Crne Gore i Kosova.